Ministarstvo privrede raspisao javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podrške malim preduzećima za nabavku opreme u 2022. godini. Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije uz podršku projekta Srbija i Evropska unija oprema za privredu koji finansira Evropska unija dodeljuje bespovratna sredstva mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama. Ukupna bespovratna sredstva iznose oko 3,1 milijardu dinara. Ministarstvo privrede obezbedilo iznos od 1,9 milijardi dinara, a Evropska unija bespovratna sredstva i tehničku podršku za sprovođenje projekata u ukupnom iznosu od 11 miliona evra. Cilj programa jeste podrška investicijama i podsticaj bržem privrednom razvoju. Sredstva opredeljena programom namenjena su za sufinansiranje nabavke nove opreme direktno uključene u proces proizvodnje, proizvodne opreme ili mašina, transportno-manipulativnih sredstava, specijalizovanih alata za mašine, mašina i opreme za unapređenje energetske efikasnosti i ekoloških aspekata proizvodnje. Program sprovodi Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i odabranim poslovnim bankama i leasing kompanijama: Banka Poštanska štedionica, Banka Inteza, OTP banka, NLB Komercijalna banka, Erste banka, Eurobank Direktna, Inteza Leasing, Unicredit Leasing. Pravo da se prijave na konkurs za dodelu bespovratnih sredstava imaju pravna lica registrovana u APR-u kao privredna društva ili zadruge koja su razvrstana na mikro i mala pravna lica u skladu sa Zakonom o računovodstvu, preduzetnici registrovani u APR-u, privredni subjekti koji ispune uslove programa i kojima banke, odnosno leasing kompanije, uključene u realizaciju programa uslovno odobre kredit, odnosno finansiranje, mogu ostvariti pravo na sufinansiranje do 25% od neto vrednosti opreme koja se nabavlja. Učešće privrednih subjekata iznosi 5% od ukupne vrednosti opreme, dok se ostatak obezbeđuje iz kredita poslovnih banaka ili finansijskog leasinga, leasing kompanija uključenih u sprovođenje ovog programa. Visina bespovratnih sredstava koja se može dodeliti privrednom subjektu određuje se u odnosu na broj zaposlenih na neodređeno vreme na dan 31. decembra 2021. godine po evidenciji Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja. Javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroša, najkasnije do 31.12.2022. godine. Prijave za dodelu bespovratnih sredstava zajedno sa ostalom dokumentacijom i zahtevom za kredit, odnosno finansijski leasing, predaju se ili dostavljaju elektronski u jednoj od ekspozitura filijala poslovnih banaka i leasing kompanija koji učestvuju u realizaciji ovog programa.